Kada čujete vest da je neki političar ili ministar kupio stan ili kuću i da se postavlja pitanje porekla novca, javnost to po inerciji osuđuje. Naročito ako mnogi učestvuju u kampanji podrške istraživačkom novinarstvu, prekori osuda postaju opšte mesto. Ali malo ko postavlja pitanje ko je pokrenuo kampanju i sa kojim ciljem se vodi u određenom momentu i protiv određenog političara. Najnovijim primerom, odnosno pozadinom kampanje Vulinov stan, bavio se Dragan Karadžić na portalu Vidovdan. Nas ne zanima stan, o kojem ima dovoljno informacija u javnosti i gde već manje više svi imaju svoj stav prema ovom slučaju, već politička pozadina ove afere. Koliko ima sličnosti u orkestriranoj kampanji koja se danas vodi u vezi kupljenog stana ministra vojnog Aleksandra Vulina i svojevremeno smišljeno projektovane kampanje protiv tadašnjeg ministra vojnog Bratislava Gašića? Da li je mesto ministra odbrane vruća stolica za svakoga ko u nju sedne ili samo za određene političke ličnosti? Zanimljivo je primetiti da Aleksandar Vulin, dok je vodio Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, nije bio na tapetu. Bratislav Gašić, kao gradonačelnik Kruševca ili poslovni čovek, također nije bio interesantan istraživačkim centrima i dežurnim moralistima. Tek dolaskom na čelo Ministarstva odbrane, za njih dvojicu se, a to je očigledno, u zapadnim centrima moći pravi profil za medijski odstrel. Matrica primenjena u slučaju Bratislava Gašića primenjuje se danas i na Aleksandra Vulina. U stvari, mreža je bačena ne toliko na ove ministre koliko na Aleksandra Vučića kroz kampanju diskreditacije njegovih najbližih saradnika. Najefikasniji način da nekog ocrnite u javnosti ili da mu oslabite rejting je da diskvalifikujete njegove ključne saradnike u javnosti. Time posredno, ali efikasno slabite i poziciju vođe tima, koji na kraju ostaje sam, oslabljen i nesposoban da se odupre pritiscima i ucenama. Biografija Aleksandra Vulina je zanimljiva i puna preokreta. Iz vlasti SPS JUL izašao je 1998. izjavom "Dosta nam je ratnih bubnjeva, moramo se okrenuti dijalogu sa Zapadom". Nakon kongresa SPS-a, kada je na čelo partije došao Ivica Dačić, odbio je primamljivo mesto potpredsjednika SPS i osnovao pokret socijalista i otišao u opoziciju. Godinama unazad je u koaliciji sa SNS i blizak je Vučićev saradnik. Bratislav Gašić je još ranih 90. godina dokazao sebe u privatnom biznisu. Više od 20 godina vodio je uspešno privatno preduzeće Santos, koje se bavi proizvodnjom čaja i kafe. Bio je suvlasnik zajedno sa Slobodanom Vučićevićem Grand Kafe, jednog od najvećih srpskih proizvodnih brendova. Dakle, dok je Bratislav Gašić gradio svoju uspešnu poslovnu karijeru, Dragan Šutanovac je bio uspešni izbacivač u beogradskim klubovima, a potom postao uspešni ministar odbrane. Postavljanjem za ministra odbrane u vladi Srbije, u kojoj je bio jedan od najefikasnijih ministara, Bratislav Gašić u javnosti dobija posredni epitet kafeđija, dok istovremeno njegov nekadašnji poslovni partner, Slobodan Vučićević, postaje ugledni predsjednik Asocijacije menadžera Srbije. Dvostruki standardi, nego šta. Nameće se pitanje, zašto je baš sada stan koji je Aleksandar Vulin odavno kupio, a čija kupovina je odavno prijavljena Agenciji za borbu protiv korupcije, predmet organizovane kampanje? Nije ništa neobično da političar ili ministar kupi stan na ne toliko atraktivnoj lokaciji na Zvezdari. Koji to političar nije kupio nekakvu nekretninu ili pak proširio postojeću kvadraturu? Sadašnji ministar vojni nije poput njegovog prethodnika na tom mestu, Pravoslava Davinića, kupio satelit i državu zadužio za 36 miliona evra, nije kao bivši ministar vojni Šutanovac izgradio stan u najelitnijem delu Beograda i niti je težak 300.000 evra u kešu, ne posjeduje kao on skupu kolekciju satova, umetničkih slika, oružja, a njegova žena skupoceni nakit. Sadašnji ministar vojni nema poput Vuka Jeremića firmu za konsulting koja je prihodovala 500.000 evra, a ne zna se ko su njeni klijenti. Nema udruženje CIRZD koje je primilo donaciju u iznosu od 3 miliona evra, a ne zna se ko su donatori. Nema porodičnu fondaciju, nije kao on kupio dva skupocena stana na Vračaru i uknjižio ih na ime svoje supruge, ne posjeduje ozbiljnu kolekciju automobila i motora poput Saše Jankovića, nije dobio državnu subvenciju od 600.000 evra, slušajte poklon, za vinograde poput Zorana Živkovića, nije preko svoje firme posredstvom Ministarstva kulture prodavao knjige školama i bibliotekama poput Boška Obradovića, nije bio stečajni upravnik u firmi u kojoj je njegova majka slučajno kupila stan poput Saše Radulovića.
No ono što odvaja Vulina od ovih prozapadnih političara je da je blizak saradnik Aleksandra Vučića. U tom grmu leži zec. Zato su ovi političari i njima slični zaštićeni, dok su neki drugi izloženi oštrim medijskim kampanjama kojima je cilj da se eliminišu iz političkog života. Tu je i pravi cilj za one koji organizuju kampanju oslabiti rejting Aleksandra Vučića i primorati ga na ustupke u pitanjima od nacionalnog interesa. To je politička i geopolitička pozadina ove i sličnih kampanja protiv političara koji su targetirani kao domaći nasuprot onih koji su lojalni strancima.